Posljednjih dana Bela kuća je bila poprište žestokih sukoba i napetosti, a najnoviji događaji u reality show programu Elita su dodatno uzdrmali već uzavrelu scenu. Turbulentan odnos repera Nenada Aleksića Ša i njegove partnerke Mione Jovanović intenzivniji je iz dana u dan, a milionski auditorijum spremno čeka nova suočavanja kontroverznog para. Inače, kako je kamera uhvatila tokom prethodne noći nakon što su obnovili romansu, Janjuš je ušao u Belu kuću, gde je ugledao svoju novo-staru partnerku Aneli Ahmić. Kako nije mogao da joj odoli, bivši košarkaš je odmah krenuo ka njoj, a ona mu je pala u zagrljaj. "Volim te," rekla je Aneli. "I ja tebe," odgovorio je on njoj. "Koliko?" pitala je Ahmićeva. "Znaš ti koliko," rekao je samouvereno Janjuš. U trenutku kada su Janjuš i Aneli bili zagrljeni, Ša im se pridružio, pokazujući podršku i empatiju prema njihovoj sreći. U jednom momentu reper ih je snažno zagrlio, ne skidajući osmeh sa lica. Kako li će reagovati Miona s obzirom da oboje imaju česte ljubomorne ispade, ostaje da vidimo. Podsećanje radi, Ša i Miona su bili gosti kod Miljane Kulić, gde je ona nju pitala sledeće. "Miona, da li ćeš reći da jednog lepog dana?" "Da će Bog," odgovorila je ona. "Miona, da li ćeš mu roditi 2-3 sina?" pitala je Miljana, misleći na Ša. "Da, u budućnosti," odgovorila je sasvim sigurno u sebe Miona.